Gledate Infopress i sadržaj emisije izdvojeno. Potpisan sporazum o pristupanju programu Evropske unije za prava, jednakost i državljanstvo, čiji je budžet od 439 miliona evra bespovratnih sredstava. Vlada Srbije razmatra na koji način da smanji doprinose na teret poslodavaca i zaposlenog, kao i da poveća neoporezivi deo zarade, koji sada iznosi 15.000 dinara. U Zaječaru sutra promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima, a mogući su i kratkotrajni pljuskovi. Najviša dnevna temperatura 28 stepeni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je nova ulaganja širom Srbije i nove investicije i da svi rade i daju sve od sebe kako bi se i investitori doveli u svaki deo Srbije i da se na tome planski i smišljeno radi. Vučić je to rekao odgovarajući na pitanja novinara nakon otvaranja sportske hale u Mionici i naznačio da se naravno ne može očekivati da investitori isto ulažu u Beograd kao u Novi Sad, ali i da se namerno i smišljeno ulaže u sva mesta u zemlji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je nadu da ćemo i pored izjava pojedinih nekadašnjih bošnjačkih ratnih vođa uspeti da sačuvamo mir, stabilnost i da će svim građanima, bez obzira na nacionalnu pripadnost, budućnost biti mir, a ne sukobi i ratovi. Aleksandar Vučić je rekao da ne haje mnogo za izjave Albanaca sa juga Srbije, ali da ga brine druga stvar, a to je opsesija Prištine severom Kosova. Vučić je upitan da prokomentariše zahtev Albanaca sa juga Srbije za istim pravima kao Srbi na Kosovu i Metohiji i da budu uključeni u briselski dijalog, kazao da često dolaze razne izjave i da ne haje za njih. Sporazum o pristupanju programu Evropske unije za prava, jednakost i državljanstvo, čiji je budžet od 439 miliona evra bespovratnih sredstava, potpisali su u Beogradu ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević i šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici. Ovaj program će omogućiti organizacijama civilnog društva, javnim ustanovama i lokalnim samoupravama da pristupe finansijskim sredstvima za realizaciju programa i projekata zaštite osnovnih prava, istakao je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. Potpišemo ovaj sporazum. On otvara i to je sledeći korak u našoj saradnji sa Evropskom unijom. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja svakako želi da bude odgovorno ministarstvo i da u svim svojim segmentima, a u našoj nadležnosti je poglavlje 2 i 19, svakako uradi sve što može, da bude možda ispred svih i primer drugima kako i na koji način treba da pristupa i da bude odgovorno ministarstvo. Ovaj program podrazumeva da 439 miliona koliko iznosi fond Evropske unije kad je u pitanju projekti iz ove oblasti, Srbija može da aplicira. Ona su otvorena za sve nevladine organizacije, za državne institucije, kako bi mogle zajedno sa ministarstvom i nama jeste ideja da u nekom narednom periodu i pozovemo jedan javni poziv gde će zajedno sa državom Srbijom, sa ministarstvom koje će da obezbedi 20% učešća, da pružimo mogućnosti lokalnim samoupravama, nevladinim organizacijama, da apliciramo zajednički i da u oblasti koja podrazumeva i koju Evropska unija želi da finansira, to su pravo i jednakost, zatim inkluzija Roma, borba protiv nasilja, diskriminacije, svih oblika diskriminacije, da zajednički učestvujemo i da Srbija na taj način bude sastavni deo Evropske unije, iako to još nije. Svakako naš primer onoga što radimo sa Evropskom unijom i konkretno sa gospodinom Fabricijem, to je i ono što nas je zadesilo, to je migranska kriza. Trenutno on projekat koji vodimo zajednički jeste MADAD 2. Mislim da naš nivo saradnje koji imamo u MADAD-u 2 jeste primer kako možda i neke druge zemlje Evropske unije treba da funkcionišu. Svakako najbolji primer za to jeste i naša saradnja kad su u pitanju maloletnici. Srbija je preduzela sve što je u njenoj nadležnosti, sve što je mogla kad je u pitanju zbrinjavanja maloletnika, da im pruži sve ono što njima nedostaje u njihovim zemljama odakle dolaze, a to je njihovo pravo na detinjstvo, pravo na obrazovanje. I mi ćemo svakako uz pomoć Evropske unije, uz pomoć fonda i uz svega onoga što je Evropska unija želela nama da pomogne, mislim, iskoristili to na najbolji mogući način.
Sem Fabrici, šef delegacije Evropske unije u Srbiji, je kazao da je Srbija prva zemlja iz regiona koja se pridružila tom programu koji naglašava važnost vladavine prava. Program će, kako je naveo, omogućiti Srbiji da dodatno razvije oblast jednakosti prava. Ovaj program otvoren je za sve državne institucije, akademske institucije, nevladine organizacije, kako bi mogli da se prijave sa projektima u ovoj oblasti. Neki pozivi su već otvoreni, ali već od danas, nakon potpisivanja, Srbija formalno ima pravo da podnese svoje predloge projekta i ja sam siguran da će ministar i njegov tim promovisati ovaj projekat u različitim zajednicama, institucijama i drugim organizacijama, a mi ćemo u septembru svakako organizovati TAIEX program kako bismo dodatno objasnili različitim akterima detalje ovog programa. Fabrici je dodao da se program fokusira na 9 ciljeva, među kojima su promovisanje nediskriminacije, suzbijanje ksenofobije i homofobije, unapređenje prava osoba sa invaliditetom, borba protiv nasilja, obezbeđivanje najvišeg nivoa zaštite podataka. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić putuje u prvu zvaničnu posetu Gruziji, gde će boraviti 17. i 18. jula i tom prilikom se sastati sa najvišim zvaničnicima zemlje. Premijerka Brnabić razgovaraće o saradnji Srbije i Gruzije sa predsjednikom vlade Gruzije Mamukom Bagdadzeom, saopštila je vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković je donela odluku o raspisivanju izbora za odbornike Skupštine opštine Majdanpek za 2. septembar 2018. godine. Izbore za odbornike Skupštine opštine Majdanpek sprovešće organi za sprovođenje izbora na osnovu odredaba zakona o lokalnim izborima, navedeno je u saopštenju. Odluka stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku, a rokovi za obavljanje izbornih radnji počinju da teku od dana stupanja na snagu. U Srbiji se u proseku svakog meseca pokrene 35 stečajnih postupaka nad firmama koje nisu u stanju da nastave sa poslovanjem, kažu za Tanjug u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika. Trenutno se prema podacima ove agencije pred privrednim sudovima u Srbiji vodi čak 2093 postupka. Vlada Srbije razmatra na koji način da smanji doprinose na teret poslodavaca i zaposlenog, kao i da poveća neoporezivi deo zarade koji sada iznosi 15.000 dinara. Ministar financija Siniša Mali je najavio da će od početka naredne godine država smanjiti porez na plate, a kako prenosi Blic prema njihovim saznanjima, vlada Srbije već je formirala radnu grupu koja je počela da računa koliko bi ukupno moglo da bude smanjeno opterećenje na platu i o kojim segmentima konkretno. Trenutno razmatramo sve moguće aspekte. Rade se projekcije i kalkuliše koliko je moguće smanjiti pojedinačne namete. Izvesno je da postoji mogućnost smanjenja doprinosa na teret zaposlenog, smanjenja doprinosa na teret poslodavca, ali i povećanja neoporezivog dela zarada, rekao je izvor tog lista. Kako dodaju, koji deo će biti umanjen ili povećan i za koliko, zavisi od slobodnih sredstava u budžetu. Za sada je sigurno da prostora za smanjenje ima, ali računamo koliko je u budžetu moguće osloboditi novca, kazao je izvor Blica. Sadašnji nameti na radu u Srbiji su 63% na prosečnu neto zaradu, što znači da na svakih 100 dinara neto zarade radnika poslodavci plaćaju 63 dinara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Boljevcu uhapsili su 67-godišnjeg FM iz okoline Boljevca zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo nasilja u porodici. Sumnja se da je pretio supruzi i nakon kraće svađe je udario. Po nalogu osnovnog javnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i uz krivičnu prijavu biće priveden tužilaštvu u Zaječaru. Policijski službenici policijske uprave u Zaječaru će izvoditi gađanje na strelištu Streljačkog saveza opštine Knjaževac. Gađanje će se izvoditi dana 23., 24., 30. i 31. jula i 8. i 10. avgusta od 9 do 15 sati. U tom periodu u blizini strelišta zabranjuje se kretanje, zadržavanje i boravak ljudi, životinja, motornih vozila i stočnih zaprega.
Strelišni prostor u kojem će se izvoditi gađanje biće obeležen crvenim barjačićima i tablicama sa natpisom "Ne idi dalje, gađa se" i obezbeđen stražarima. Ogranak matične biblioteke Svetozar Marković počeo je sa radom u Domu kulture u naselju Kotlujevac. Radno vreme je biblioteke, radnim danima je od 8 do 16 sati. Na redu je sada jedna zanimljiva priča. Naime, u malinama najviše uživamo zbog jedinstvenog ukusa, ali to je tek delić onoga što dobijamo u ovom lekovitom voću. Da bi se postigla preventivna zaštita od malignih oboljenja, svakodnevno u organizam treba unositi po 130 grama malina, savjetuju stručnjaci. Naravno, u terapijskom smislu ne može da zameni lek, ali može da deluje preventivno. Malina ima značajno preventivno dejstvo protiv nastanka tumora, jer se pokazalo da sadrži nekoliko materija koje sprečavaju delovanje nekih enzima značajnih za rast tumora. Tradicionalna medicina odavno preporučuje da se maline jedu, jer postiču znojenje, čiste žuč, pospešuju izbacivanje peska iz bubrega, jačaju imunitet i srce, normalizuju krvnu sliku i pospešuju lučenje insulina, dakle regulišu šećer u krvi. Malina je izuzetno bogata snažnim antioksidansima koji deluju protivupalno, sprečavaju delovanje štetnih mikroba i oštećenje telesnih stanica. Među antioksidansima u malini je i vitamin C. 100 grama plodova malina sadrži čak 44% preporučene dnevne količine ovog vitamina. U malini se nalaze i vitamini B grupe, E i K. Malina je i dobar izvor kalijuma, sadrži gotovo sve ostale minerale, na primjer magneziju, mangan, bakar. Osim što je niskokalorična, jer 100 grama svežeg ploda maline ima otprilike 52 kalorije, ona obiluje i vlaknima. Odlična je kombinacija za dobru probavu i zdravo srce. Sadrži ketone, koji povoljno deluju na šećer u krvi i podstiču metabolizam, masti, sprečavajući tako njeno taloženje u organizmu. Neki preparati za mršavljenje, na primjer, sadrže ketone maline. Ekstrati maline često su korisne i u kozmetici za hidrataciju. Od listova maline priprema se lekoviti čaj. U narodnoj medicini sok i sirće od maline se koriste za sniženje povišene telesne temperature. Konzumacijom malina telo obezbeđuje energiju, pravilno funkcionisanje nervnog sistema i održavanje zdravog tkiva, na prvom mestu krvnih sudova. Korisna je malina i za krvnu sliku kod dece, suzbijanja mučnine i povraćanja. U Srbiji se očekuje umereniji intenzitet saobraćaja, ali i dalje pojačan na putovima koji vode ka Crnoj Gori, Makedoniji i Bugarskoj, saopštio je Automoto Savez Srbije. Nadležni upozoravaju na pažljivu vožnju, posebno na onim deonicama gde ima izmena u saobraćaju zbog radova. Automoto Savez Srbije navodi da su u zajedničkoj akciji MUPA i Automoto Saveza Srbije postavljene nove web kamere na najfrekventnijim graničnim prelazima sa Mađarskom, Hrvatskom, Bugarskom i Makedonijom, a da snimke web kamera u svakom trenutku mogu da se pogledaju na internet platformi Automoto Saveza Srbije kako bi građani dobili informacije i sliku o trenutnom intenzitetu saobraćaja i potrebnim vremenom za prolaz graničnog prelaza. Jednostavno vaš. F radio 90,8 MHz. Sponzor vremenske prognoze je Bašta F kafea. U Zaječaru sutra promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima, mogući su i kratkotrajni pljuskovi. Jutarnja temperatura 19, a najviša dnevna 28 stepeni. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i malo svežije vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slabi, umeren, zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 15 do 19, a najviša dnevna od 26 do 29 stepeni. U Zaječaru sutra promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima. Mogući su i kratkotrajni pljuskovi. Jutarnja temperatura 19, najviša dnevna 28 stepeni. Na kraju emisije još jedno podsjećanje na najvažnije vesti. Potpisan sporazum o pristupanju programu Evropske unije za prava, jednakost i državljanstvo, čiji je budžet od 439 miliona evra bespovratnih sredstava. Vlada Srbije razmatra na koji način da smanji doprinose na teret poslodavaca i zaposlenog, kao i da poveća neoporezivi deo zarade, koji sada iznosi 15.000 dinara. U Zaječaru sutra promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima, a mogući su i kratkotrajni pljuskovi, najviša dnevna temperatura 28 stepeni.
Bilo bi to sve što smo pripremili za ovo izdanje Infopresa. Vaše pažnji preporučujemo Paralele, emisiju Nove mreže Srbije. Hvala na pažnji, do gledanja.